Prvi međunarodni sajam privrede Banja Luka Expo 2024 održao se u univerzitetskom gradu u Banja Luci, na kojem se predstavilo oko 300 domaćih izlagača iz regiona i sveta. Sajam je otvoren 3. aprila i traje do 5. aprila. Na sajmu Banja Luka Expo 2024 učestvovali su izlagači iz različitih oblasti, drvne i metalne industrije, elektro i IT sektora, dizajna, financija, a posjetili su ga i predstavnici brojnih organizacija, ministarstava, agencija i finansijskih institucija. Najveći do sada sajam privrede u Banja Luci okupio je privrednike Slovenije, Srbije, Hrvatske, Turske, Mađarske, Austrije, Kine, Severne Makedonije, Crne Gore, Bugarske i ostalih zemalja Evrope sa ciljem da se na jednom mestu razmene iskustva, ideje i vizije privrednika te da se pruži mogućnost povezivanja, saradnje i sklapanja partnerstava poslovnih subjekata. Pored izložbenog dela na sajmu su se održavale i brojne stručne konferencije i panel diskusije na kojima su učestvovali eminentni stručnjaci iz različitih oblasti. Banja Luka kao inače i Banja Lučani uvijek dobri domaćini, to se pokazalo i zaista su utisci odlični i sa strane posmatrača i sa strane izlagača. Ono što je dobro jeste da privredni aktivizam, odnosno privredu iz regiona, koncentrišemo upravo ovdje u centar Banja Luke, centar Republike Srpske, da sve ono što i naši ljudi rade bude vidljivo, ali i da se susretnu sa nekim drugim tehnologijama, nekim novim proizvodima, pa da ono što rade domaće naše firme i kompanije da imaju konkurenciju i da to rade još bolje. Mnogo je izlagača ovdje, srećan sam što je Banja Luka domaćin. To govori da se vodi računa o privredi. Nova garnitura u gradu Banja Luci posebno stavlja akcenat na razvoj preduzetništva i generalno privrede. To smo pokazali kroz mnoge aktivnosti, mnogo smo učestvovali u smislu subvencija, mnogo smo novina donijeli. Inače je bila praksa da do 5000 konvertibilnih maraka bude pomoć privredi i tu smo napravili iskorak, pa je pomoć od 15 do 30.000, sve zavisi od linije za subvencije. Napravili smo preduzetnički centar kako bi lakše preduzetnici i privrednici mogli da komuniciraju sa gradskom administracijom. Tamo gdje god je središte privrede, šaljemo naše ljude na edukacije, da se edukuju, da vide kako to drugi rade i onda da mi budemo najbolji u tome. Na sajmu Banja Luka Expo 2024 učestvovali su izlagači iz različitih oblasti, a posjetili su ga i predstavnici brojnih organizacija, ministarstava, agencija i finansijskih institucija. Sajam je privukao veliki broj posjetilaca iz svih segmenata društva, što je još jednom potvrdilo značaj ovakvih događaja za razvoj privrede i unapređenje poslovnih odnosa. Ovaj sajam događaj koji svakako obogaćuje ponudu Banja Luke na polju sajmova. Privrednički centar Banja Luka i dalje nastavlja da prati potrebe preduzetnika i tržišta i u skladu sa tim modeliramo načine za podršku privrednicima i nadam se da ćemo nastaviti da i dalje osluškujemo potrebe kako bismo što bolje dizajnirali modalitete podrške za privrednike i preduzetnike. Evo možda jedna novost, uskoro će biti objavljen javni poziv za podršku privrednim subjektima, odnosno samostalnim preduzetničkim radnjama, tako da evo svi preduzetnici koji su skoro osnovali svoje djelatnosti pozivam da prate sajt grada i da vide svoju priliku u tome. Na Međunarodnom sajmu privrede u Banja Luci, Banja Luka Expo 2024, predstavio se i Balkan GS Chance, vizija za budućnost Zlatibora. Balkan GS Chance u okviru ovog sajma ponosno predstavlja projekat Balkan Square, jedinstvenu priliku za investiranje u izuzetan kompleks na Zlatiboru. Izuzetno nam je zadovoljstvo što smo deo ovog prvog organizovanog Banja Luka Expo. Mi smo ovdje da predstavimo Zlatibor kao idealnu destinaciju za investiranje i upravo Balkan Square je naš kompleks koji gradimo, luksuzno stambeni, na mjestu stare autobuske stanice u samom centru Zlatibora, izuzetan primjer za to. Zlatibor kao turistička destinacija privlači sve veći broj turista. Mi zaista nudimo jednu savršenu investiciju u vidu kupovine nekretnine u okviru
našeg luksuzno-stambeno-poslovnog kompleksa Balkan Square. Zbog samog sadržaja koji nudi ovaj kompleks, same lokacije koja je negde u središtu pešačke zone, Balkan Square je postao zaista najtraženiji projekat na Zlatiboru. Veliko interesovanje je na ovom sajmu za naš projekat i mi ćemo se i u narednom negde periodu truditi da sličnim aktivnostima privučemo sve veći broj ljudi da se upoznaju sa našom ponudom i onom što naša kompanija nudi. I što se tiče naše marketing strategije, potrudili smo se da u narednom periodu imamo što više ovakvih događaja, jer zaista živa reč i direktan kontakt sa ljudima i sa potencijalnim kupcima je ono što je negde i najvažnije i najbolja reklama. I svakako nama je drago da i posle ovakvih događaja ljudi dolaze u naše prodajne kancelarije na Zlatiboru i negde da kažu da su nam posetili na sajmu, da su se upoznali sa našom ponudom i onda je to negde i najbolji pokazatelj da smo zaista uradili pravu stvar ovdje. Zašto je Zlatibor sve privlačniji za investicije? Pa na osnovu ovih dva dana koje smo proveli u Banja Luci i negde svi koji su zastali s nama porazgovarali, čuli smo zaista pozitivne utiske o Zlatiboru, da radimo pravu stvar na Zlatiboru i nama je drago što je to tako i što nadamo se da će i ovakvim našim pojavljivanjima sve veći broj Banja Lučana dolaziti na Zlatibor. Mi smo se kao društveno odgovorna kompanija trudili da tu postoje i punjači za električne automobile, negde smart home sistem, zaista da pružimo jednom budućem gostu na Zlatiboru sve na jednom mestu. I upravo taj sav sadržaj koji Balkan Square nudi, počev od poslovnih prostora, restorana, kafića, klizališta koji će biti u toku zimske sezone gdje će biti organizovan veliki broj događaja, zatim veliki park u samom centru pešačke zone. Mi smo se trudili zaista da svaki gost sutra u budućnosti na Zlatiboru uživa u okviru kompleksa Balkan Square. Nama je zaista drago da smo naišli na pozitivne utiske ovdje ljudi u Banja Luci, na zaista jedno predivno gostoprimstvo svih i da im se dopada naš kompleks i rad naše kompanije. Mi se nadamo da će veći broj Banja Lučana zaista i posjetiti Zlatibor, posjetiti našu prodajnu kancelariju koja se nalazi odmah preko puta našeg gradilišta na mjestu stare autobuske stanice, da će posjetiti naš sajt balkansquare.com, kontaktirati naše prodajne agente i da će se još više upoznati sa našom ponudom, a onda nadamo se i investirati u nekretninu u okviru kompleksa. Balkan GSM kompanija je osnovana 2013. godine u Beogradu sa vizijom razvijenja projekata ekskluzivni stambeno-poslovni kompleksa na najtraženijim lokacijama u Srbiji. Kompanija primenjuje najviše standarde u gradnji i projektovanju koristeći najmodernije ekološke materijale koje kombinuje sa proverenim sistemima gradnje. Stambeno-poslovni kompleks Balkan Square nalazi se u samom srcu Zlatibora na mjestu nekadašnje autobuske stanice. Sastoji se od 4 lamele, gradimo ih fazno. Ima 637 stambenih jedinica. U prizemlju svih zgrada su lokali, tako da ćemo imati veliki tržni centar, znači sa mnoštvom kafića, restorana, barova, prodavnica raznih uslužnih sadržaja. Zatim u okviru kompleksa ćemo imati veliki spa centar na oko 1000 metara kvadratnih, se prostire sa velikim centralnim bazenom, svi ostalim pratećim sadržajima, tu je teretana, velika kongresna sala. Zatim ono što je posebno lepo, to je jedan veliki park u okviru kompleksa koja će biti onako oaza mira sa velikom fontanom koja se zimi pretvara u klizalište. I na tri nivoa ispod kompleksa imamo garažna mesta gdje će biti autoservis i autoperionica. Praćenje savremenih trendova i postavljanja želja kupaca ispred svega su stubovi Balkan Chance-a. Što se tiče radova, kažem, gradimo fazno, imamo 4 lamele, jedna lamela nam je završena u potpunosti, znači pušta se u funkciju, a preostale su 3 su u izgradnji i planirano je da do kraja 2025. godine ceo kompleks bude završen. Ceo kompleks će biti smart home kada se završi. Kompanija Balkan GSM se ponosi pružanjem visokokvalitetnih usluga u oblasti prodaje i izdavanja stambenih jedinica. Izdvaja se pažljivom izboru vrhunskih materijala, kako u izradi eksterijera, tako i u kreiranju elegantnih interijera. Prateći najviše svjetske standarde, posvećeni su sistemu zelene gradnje i postizanju energetske efikasnosti. Objekti sadrže raznovrsne stambene jedinice prilagođene svim potrebama, od jednoosobnih do luksuznih četvorosobnih, uključujući i ekskluzivne stambene jedinice. Možete uživati u zadivljujućem pogledu, bilo da je to na prirodne lepote Zlatibora ili u samom srcu ove prelepe planine. Dobrodošli na Zlatibor, dobrodošli u Balkan Square. Prvi međunarodni sajam privrede
Banja Luka Expo 2024, na kojem se predstavilo oko 300 domaćih izlagača iz regiona i sveta. Na sajmu Banja Luka Expo 2024 učestvovali su izlagači iz različitih oblasti, drvne i metalne industrije, elektro i IT sektora, dizajna, financija, a posjetili su ga i predstavnici brojnih organizacija, ministarstava, agencija i finansijskih institucija. Ima puno izlagača, ja sam sa svoje strane potrudio jer sam preko 20 godina izlagao na Banjalučkom velesajmu i prijatelji, rekli bi neki konkurenti, ali mi smo ipak iz iste branše i na moj poziv se većina izlagača iz građevinske grupacije odazvala i stvarno evo vidimo vani puno mašina je dovezeno, puno bagira. Ja mislim da je u zadnjih 20 godina sigurno najbolja ponuda i najviše se ljudi potrudili da nešto pokažu. Mi smo zastupnici Vake Noisona za Bosnu i Hercegovinu. Imamo jedan vanjski štand gdje smo izložili naše velike vibroploče i mini bagere, a ovdje isto imamo jedan jako velik štand gdje smo izložili laku opremu, građevinsku istog proizvođača, Vake Noison, Njemačka. Pa Savić Invest gradnja, evo, 19. godina, kako smo zastupnici Vake Noisona za Bosnu i Hercegovinu. Vake Noison je firma 180 godina u vlasništvu jedne porodice u Njemačkoj. Imamo fabrike u Minhenu, Lincu, gdje se proizvode mini bageri, u Korbahu, u Fulendorfu, gdje se proizvode utvarivači, a odnedavno smo otvorili prošle godine fabriku u Kragujevcu, najveću našu fabriku u svijetu, gdje je 128.000 kvadratnih metara pod krovom i gdje je zaposleno novih 1200 radnika i do kraja ove godine bi trebalo biti zaposleno još 900 radnika i tu će se sklapati utvarivači i damperi. Tako da Vaker je pojam za mnoge mašine, tako da mislim da svi oni koji su u našoj branši ne treba tu nešto puno objašnjavati, samo je da li su ljudi ozbiljni i da li namiravaju da se bave dugoročno sa nekim poslom, onda to su naši kupci. Sajmo su odlična prilika, uglavnom to je, ja kažem, treba obići sve te kupce u toku godine. Mi imamo 1300 komitenata koje sigurno ne možemo obići, fizički ne možemo obići. Međutim, ovdje nama dođe za ta tri dana nekih 300-tinjak za koje bi nam trebalo 4-5 mjeseci. Samo da ih obiđemo, da se pogledamo oči u oči, da popričamo, da pitamo jedne druge kako ide, šta treba. I normalno, ako dođe neko novi, dobrodošao, mislim da je sajam odlična stvar, da je odlična stvar za Banja Luku, prvenstveno za Republiku Srpsku, da se jedan ovakva događaj organizuje u Banja Luci, da ima podršku republičkih i gradskih institucija i da siguran sam ovo može biti samo bolje. Najveći do sada sajam privrede u Banja Luci okupio je privrednike Slovenije, Srbije, Hrvatske, Turske, Mađarske, Austrije, Kine, Severne Makedonije, Crne Gore, Bugarske i ostalih zemalja Evrope sa ciljem da se na jednom mestu razmene iskustva, ideje i vizije privrednika te da se pruži mogućnost povezivanja, saradnje i sklapanja partnerstava poslovnih subjekata. Sajam je privukao veliki broj posetilaca iz svih segmenata društva, što je još jednom potvrdilo značaj ovakvih događaja za razvoj privrede i unapređenje poslovnih odnosa.